Pokrenut ćemo aplikaciju Alplan Bridge te ondje kreirati novi projekt. Prvi korak u procesu modeliranja je izrada osi. Desni klik na Axis i odabir Create New nam otvara dvije razine za unos podataka. Jedna se odnosi na tlocrt, a druga na profil. S tlocrtom i profilom definirana je 3D krivulja koja predstavlja os za ekstrudiranje konstrukcije. Os koju sada kreiramo je niveleta mosta. U radu s tlocrtom su nam dostupni alati za kreiranje istog, pa ćemo postaviti početnu točku osi, zatim prvi pravocrtni segment, luk definiran duljinom i radijusom, te posljednji segment koji je pravocrtan. Svaka od postavljenih točaka naknadno se može mijenjati desno u prozoru Properties. Slijedi definiranje komponente osi u vertikalnoj ravnini. Točke se dodaju naredbom Profile. Obuhvatit ćemo segment u duljini rasponskog sklopa pa krećemo sa postavljanjem visine u stacionaži prvog oslonca. Slijedi stacionaža na srednjem osloncu, i na koncu visina za stacionažu posljednjeg oslonca. Sada možemo u 3D-u vidjeti svoju prostornu niveletu.